U okviru 19. kola druge lige Zapad odbikašice Sloge 0-31 izgubile od gostujuće ekipe iz Bajine Bašte. Ekipu Sloge 0-31 očekuju još tri kola do kraja izuzetno teške i naporne sezone. Naše odbikašice u pojedinim utakmicama pokazale su da imaju kvalitet, ali i problema sa kojima su se susretale tokom cele sezone. Jedan od glavnih razloga za loše partije jeste neuigranost ekipe. Igračice koje su nosioci igre uglavnom nisu bile u mogućnosti da prisustvuju treninzima, što je ovaj odbojkaški klub pratilo od samog starta prvenstva. U većini utakmica u prvom setu pružale su dobru igru, ali u nastavku meča dolazilo je do neočekivanog pada. Posle 19 odigranih kola odbojkašice Sloge 0-31 zauzimaju pretposlednje 11. mesto na tabeli sa 9 osvojenih bodova. Do sada su zabeležile 3 pobjede i 16 poraza. U narednom 20. kolu koji se igra već ovoga vikenda naše devojke putuju u Čačak gdje ih očekuje utakmica sa ekipom domaćeg borca. Nimalo lako gostovanje imajući u vidu da se devojke iz Čačka nalaze na prvom mjestu na tabeli sa 54 osvojena boda i bez izgubljene utakmice u ovoj sezoni.